Nakon prijedloga o zabrani upotrebe tankih plastičnih kesa, državni organi razmotrili te donijeli odluku o konačnoj zabrani o upotrebi te uvođenju obaveznu naplatu biorazgradivih kesa, najavili iz Ministarstva za zaštitu životne sredine. Kako su najavili, Srbija, iako nije članica Evropske unije, primijenit će sve mjere po pitanju zaštite životne sredine, pa je i usvojena direktiva o plastici. Po toj direktivi ograničava se maksimalna godišnja potrošnja kesa na 90 po osobi do kraja 2019. godine. U stalnoj smo komunikaciji sa velikim trgovinskim lancima kao i sa nevladinim sektorom, kako bismo uticali na razvoj ekološke svijesti građana u vezi sa ovim pitanjem, kazali su Ministarstvu za zaštitu životne sredine. Među prvima sa naplatom počela kompanija Delez Srbija i to u prodavnicama Shop & Go, a jedna kesa košta 2 dinara. U okviru Mercatora S, gdje posluju Idea, Rode i Mercator hipermarketi, oni dosljedno poštuju sve zakonske propise i standarde Republike Srbije, s tim i prate promjene propise u procesu pridruživanja Srbije Evropskoj uniji. U Univer Exportu kažu da je trošak gratis kesa izuzetno veliki. Podaci govore da se godišnje u našoj zemlji potroše 2 milijarde kesa, odnosno da stanovnik Srbije upotrijebi 300 kesa godišnje, za razliku od Njemaca koji iskoriste 60. U Srbiji se godišnje potroši oko 20 milijuna eura za nabavku plastičnih kesa, a građani u prosjeku troše 7 kesa dnevno.